Na jučerašnjem gostovanju u Novom Sadu, pirotski radnički je protiv proletera doživio jedan od najtežih poraza u poslednjoj deceniji, 1-5. Domaćin na Slanoj Bari poveo na samom startu utakmice, golom Mirosavljeva iz sumnjive pozicije. Čini nam se da igrač proletera bio najbliži golmanu Bulajiću, a samim tim u offside poziciji. Na 2-0 isti igrač povisio je u 36. minutu. U nastavku katastrofa radničkog. Na 3-0 povisio je iz penala Novaković. Bivši igrač radničkog Stefan Čolović juče bio jedan od najboljih igrača na terenu. U 63. minutu postigao je gol, a potom asistirao Lukiću za vođstvo proletera od 5-0. Radnički do počasnog pogotka stigu u samoj završnici. Pošto je Marko Mančić oboren u 16-tercu, gol sa bele tačke postigao je Uroš Filipović. U narednom 19. kolu radnički u nedelju dočekuju u Pirotu ekipu Bežanije. Susret počinje u 15:30.